Članovi veća razmatrali su na 139. sednici nacrt odluke o matičnim područjima opštine Paraćin. Nacrt ove odluke obrazložila je načelnica opštinske uprave Danijela Radonjić. Ona je rekla da se ovom odlukom ne menja sadašnje stanje, već se formalno smanjuje broj matičnih područja, odnosno određuju se sedišta matičnih područja u kojima se vode matične knjige na teritoriji opštine Paraćin. Nakon objašnjenja, nacrt ove odluke je prihvaćen i upućen na dalje razmatranje i usvajanje odbornicima Skupštine opštine. Veće je donelo i rešenje o utvrđivanju članova regionalnog razvojnog saveta koje bi trebalo da čine predstavnici lokalnih samouprava i nevladinih organizacija sa teritorije regiona. Razmatrajući plan i program rada i finansijski plan Istorijskog arhiva Srednje Pomoravlje, veće je donelo zaključak da po ovom zahtevu odgovori pozitivno za učestvovanje u finansiranju njegovog rada, pa će iznos od 679.000 dinara za tu svrhu biti uvršten u plan budžeta opštine. Što se tiče predloga, odnosno preporuke Vatrogasnog saveza Srbije da opštinski fondovi zaštite od požara nastave sa ostvarivanjem svojih funkcija, veće je predložilo načelniku budžeta da uputi odgovor ovom savezu da opština nema pravnog osnova da prihvati ovakav predlog.